danas smo imali zakazanu javnu raspravu, zakazali smo je na općinskom vijeću i predložili smo, dakle, odnosno razgovarali smo o predloženom budžetu koji iznosi 24 378 hiljada i 200 maraka. On je nešto manji u odnosu na prošli budžet za onaj dio implementirani sredstava kredita i za implementirana sredstva u toku ove godine, ali uvećan za ono što za primitke i ono što ćemo morati da prenesemo sljedeću godinu. Plate su ostale na istom nivou, sad u nacrtu, kako će biti do prijedloga, vidjet ćemo. Predviđene su sve one stavke koje se odnose na socijalne programe, na davanja, na nevladne organizacije, na sportske klubove, javne ustanove i, dakle, evo, mi smo pred kraj godine i nadam se da ćemo do kraja godine usvojiti ovaj budžet, normalno sa ovim podacima koji dobijemo na javnim raspravama. I evo, iskoristit ću priliku da građanima katoličke vjeroispovijesti čestitam čestit Božić i sretnu novu godinu svim građanima Bosne i Hercegovine. I evo, nadam se da ćemo se u toku do nove godine još vidjeti, pa ćemo onda i dalje razgovarati o budžetu.